meseca dijele nas od predsjedničkih izbora, a za sada jedini kandidat je Miodrag Lekić. U DPS-u kažu da će svoga predstaviti do 20. januara, a o kandidatu razmišljaju i u SNP-u i Pozitivnoj. Pitali smo građane kakvog predsjednika žele, a političkog analitičara Zlatka Vujovića ko će po njemu biti kandidat sa najviše šansi za pobjedu. Uskoro će biti poznat termin održavanja predsjedničkih izbora. Pred građanima je još jedna prilika da izaberu predsjednika po svojoj mjeri. Dobar čovjek, pošten. To bi trebalo da bude čovjek iz naroda. Prosvjetljeni čovjek, mudri čovjek. Iskrenost, poštenje, ono što svi kandidati koji će vjerojatno biti tu moći da ponude, pa neka najbolje pobjedi. Kad je riječ o opoziciji, lider fronta Miodrag Lekić zvanično za sad je jedini kandidat. U javnosti se još pominju lider Pozitivne Darko Pajović i iz SNP-a Aleksandar Damjanović. Najozbiljniji kandidat DPS-a je Filip Vujanović. Međutim, aktuelna su i druga imena. Željko Šturanović, Duško Marković, Milica Pejanović-Đurišić. Sve češće se pominje da će i SDP imati kandidata, da bi to mogao biti lider Ranko Krivokapić. Mene Filip Vujanović, brate, šta mi ima da pitaš? Najbolji bi bio naš premijer. Iskreno rečeno, ja nemam svog favorita. Treba pušti priliku, možda i ovom Lekiću da vidimo. Ja sam Pajović i Pozitivno mi zvuči dobro. Volim samo za Mila da on bude predsjednik. Milo Đukanović. I vjerujem da bi dosadašnji mogao da nastavi mandat, što da ne? Pa što znam, Lekić. Možda Ranko je pravi čovjek za to. Za predsjednika, ja opet Filipa Vujanović. Za analitičara Zlatka Vujovića, najbliži kandidaturi DPS-a je aktuelni predsjednik Filip Vujanović. Pa, čini mi se da na neki način najveća šansa da bude novi kandidat na predsjedničke izbore ime Vujanović. Makar po ovome što je, da kažemo, široj javnosti poznato i analizirajući neke tokove. Prema riječima Vujovića, Ustavni sud riješit će i dilemu među koalicijenim partnerima da li Vujanović ima pravo na još jedan mandat. Donošenje odluke da je kandidatura potencijalno ustavna, kako bi donio takvu jednu odluku, otvorilo bi prostor za dogovor sa SDP-om. SDP bi mogao uslovno rečeno da se povuče iz kritike, odnosno od stava da je neustavna kandidatura. Kad je riječ o opoziciji, Vujović najviše šansi daje lideru fronta Miodragu Lekiću. Na neki način kampanja i profilisanje njega kao ključnoga i možda jedinstvenog kandidata cijele opozicije traje već dugo. A da li Lekić može računati na podršku SNP-a i Pozitivne? Ono što je dodatno otežalo poziciju samog Lekića na narednim predsjedničkim izborima jeste potezi koje su vodili lideri Nove i Pokreta za promjene, jer su upravo otvaranjem fronta ka SNP-u i posljednjim posljednjem slučaju sa Pozitivnom Crnom Gorom značajno narušili poziciju da Lekić bude podržan od strane druge dvije najjače opozicione političke partije. Vujović ne isključuje mogućnost da opozicija ima više kandidata. Na neki način pokažu da su partije koje imaju kapaciteta da trče i u predsjedničkoj trci, jeli? A s druge strane, to je dosta i Marsa dvije oštrice. To može se vratiti kao bumerang i da nanese veliku štetu ukoliko rezultat nije adekvatan. Građani očekuju da budući predsjednik bude čovjek iz naroda, da bude pošten, obrazovan, vizionar, čovjek evropskog duha. A ko će to biti, ipak će građani odlučiti na predstojećim izborima.